Sve je ukazivalo na mirno okupljanje nezadovoljnih građana okupljenih sa transparentima ispred zgrade vlade kantona Sarajevo. Veliki broj pripadnika specijalne policije obezbeđivao je prostor oko vlade. Granica između policije i okupljenih bila je žuta traka. Počelo je sa prozivkama. Demonstranti su se približili zgradi vlade, solidarišu se sa radnicima u Tuzli, te traži rešavanje statusa radnika uništenih firmi, pozivajući policajce da spuste štitove. Policija je krenula u ofanzivu i uspjela je potisnuti demonstrante prema domu sindikata.